nagle miranje, zauzeo garde, čeka svoga protivnika, ide prema svome. Prema svom protivniku, evo i samo 3-4 metra, jedan u drugom i čekamo sudar. Drug, samo malo bogati, lijevo, desno. Dobra borba, može li sada pauza za ovo? Tako je. Drago ljudi, ima dobro mašineriju u Zimču. 28 ovalca, pravim Koridu veliku. Prije dva dana je doveli cvijeće od Daje Servovića. Kaže Drago, to je uzdanica broj 1. Ima Drago Olimpu, Jeleka. Sve će izvesti 28-8. Hercegovine kažu današnji dan 12.6. toplo ti udar po 2 litra. Na jedno mjesto osvojen kod Posušja. 20.000 eura razbadanje. 4 prijatelja kažu nagradni fond 20.000 eura. Osvoj je Posušje, 6. i 7. august. Sada je Kobra Reduzovo. Brizan blokirao i ide borba dalje. Ima još borba od Vikova, negdje Valdimašića. Prije Miki Asina Benjića. Ajmo Perane! Možemo malo aplauza, sada za ovo zaslužuju ga. Kako zira i šleba sa svih strane, prati sve borbe. Uzet će zire najbolje borove u Godušu 18. septembra, sigurno. Neće zime kaže oglašavati se ništa do ona je druga mjeseca. Agaci! Agaci! Agaci!
Grči! Dađe jebote! Ovo sve borne nas dobiti vrlo dobar i odličan uspjeh. Kobrica! Ovdje sa Sedića, kaže neko bio kod braće Jurčevića iz Viteza. Tako piše o mojoj bilježnici. Čurko, Esko Tahelić i Korinu pravi se trnesto nosno, Vičica Kakaj, Esa, Dušija, Esko i Muhamed. Trnesto nosno, Oloske ruke, Mirsa, Zukić i Dino, Zmeno, Sin, pravi Korinu, Straparijadu, Traktorijadu i tako dalje. Možemo vas jednom obavijestiti da desna i ljudska deo Bajra sastavi nas šampiona Makara, Njedovu, Edina Pračanića i Putalja, Rače Dunić, August 7. Putalja, Gornja, opština Donji Vakuš. Rači! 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 Pobjedio je Kobrica Adisa Sedića, Dana i njegovog sina Gare.